Posto di Gena Crew, i posto di Tevetto in testa, un po' meno erano di voi, che amano che sia. Guarda, una donna non basta, io non ho più l'uso. Lega, io sve srca se zahvalila članovima radne skupine i udruge poslovnih žena Krug i Rotary kluba Rijeka. Ono što je jako bitno, ovo je prva sinergija dvije udruge. Radi se o Hrvatskoj udruzi poslovnih žena Krug i Rotary Rijeka Sveti Vid koji su odlučili učiniti nešto veliko, nešto plemenito koji svih nas danas okupiti. Lani, ja vjerujem da je vrijeme da mi čak naše mikrofone prepustimo nekim bitnim ljudima koji imaju nešto. Tako, pa ćemo sada krenuti sa vašim ručicama da vidimo da li imamo nekoga za 1000 kuna. Dakle, ko želi imati ovu haljinu za početak za... Evo, gospodin, znao sam da ste vi taj koji želite imati ovu haljinu za 1000 kuna. I krenut ćemo odmah onako muški da vidimo kako ste nam...